Bojan Radanović, odbornik Socijalističke partije, izabrani za predsjednika Skupštine grada Derventa, a za ovu funkciju predložio ga je Gradski odbor Socijalističke partije. Podršku za imenovanje dobio je od 15 odbornika, dok je 12 bilo protiv. Bio je jedan prijedlog od strane Gradskog odbora Socijalističke partije. Ja se ovom prilikom zahvaljujem na ukazanom povjerenju i odbornicima koji su glasali za imenovanje. U narednom radu ja ću dati od sebe da se potrudim u svakom slučaju da opravdam to povjerenje. Nadam se da će opravdati ukazano povjerenje od strane Skupštine. Zahvaljujem se i svim odbornicima i koji su glasali i koji nisu glasali. To je politički stav i ne vidim ništa sporno u tome. Šef kluba odbornika SDS-a Branko Katanić smatra da je skupštinska većina novim opozivom predsjednika Skupštine Mirka Zemunovića iznova pokrenula procedure koje će ponovo koštati budžet i građane Dervente između 30 i 40 hiljada maraka, što je moglo, kako kaže, biti iskorišteno za izgradnju jednog ili dva mosta, dječja igrališta ili sportska terena. Ta skupštinska većina predvođena SNSD-om i socijalistima nije dosljedna, to sam danas apostrofirao, kada imamo istovremeno u našem gradu direktora javne ustanove kome istekao mandat, znači svi zakonske norme su prekršene, a i dalje se tu ništa ne poduzima. Čuli smo iz diskusije aktera da je ponovo pokrenut upravni spor i ja ne bih komentarisao sudske presude i tako dalje, ali evo, ako je po onome što smo već vidjeli, znači Skupština i grad će ponovo biti, jel, uskraćen za određena sredstva paralelnih funkcija. Te priče o sudskim postupcima, to jeste o upravnim sporovima, da li će biti, neće biti, mi trenutno nemamo informacije, da li će biti, a normalno sve ćemo prepustiti da sud odluči u kom će pravcu to otići. Skupština grada danas je usvojila i nacrt rebalansa gradske kase, kojim je predloženo njeno povećanje za oko 3,3 miliona maraka, odnosno sa 22,2 na 25,5 miliona maraka. Načelnik odjeljenja za financije Mile Strenić pojasnio je da se rebalans donosi zbog uključivanja sredstava suficita i neutrošenih namjenskih sredstava u budžet. Budžetski okvir u nacrtu rebalansa budžeta veći je za 3.316.000, tako da budžetski okvir sada iznosi 25.561.000. Ministarstvo financija je dalo svoje mišljenje na utvrđeni nacrt bez preporuka. Uprkos problemima koji mnoge lokalne zajednice se susreću, mi u Derventi idemo sa rebalansom budžeta najviše, znači za nekih 3.316.000 maraka je budžet veći u odnosu na osnovni budžet ili 14,9%, što dovoljno govori o jednoj ozbiljnosti radu gradske uprave sa gospodinom gradonačelnikom na čelu. Na sjednici je usvojeno i nekoliko odluka o davanju u zakup poljoprivrednog zemljišta kao i izmjene regulacionih planova Gakovac i Centar Zapad. Prihvaćena informacija o radu i poslovanju vrtića Trol za prvu polovinu godine i izvještaj o radu ove ustanove za proteklu godinu i godišnji program rada za 2023. 2024. godinu. Usvojen je i program sanacije i održavanja lokalnih putnih pravaca koji je kritikovan od strane opozicije i šefa kluba SDS-a Branka Katanića u smislu da je program usvojen u oktobru, kada je kalendarski godina prošla, a svi rokovi za njegovo donošenje probijeni.